Iza nas je uspješan, evo već tradicionalni drugi Good Hack Hackathon takmičenje koje kao poziv mladim inženjerima i srodnim elektrotehničkim naukama, studentima je bio da pronađu rješenje. Ove godine iznenađenje rješenje pri 24 sata su saznali, a to je modernizacija obrazovanja i sa ciljem da ovi studenti koji dolaze iz 7 gradova, 9 univerziteta širom Bosne i Hercegovine, treba da budu akteri promjene i da upravo oni kažu kako možemo u svim sferama obrazovanja da modernizujemo i da uvedemo promjene, sve sa ciljem, kako bih rekla, boljih znanja i vještina naših mladih. Stvarno smo ponosni sa rezultatima koji su pokazali i hackathon broj prijava je bio ogromni, najbolji su učestvovali i ja se nadam, a i sigurna sam u stvari da su najbolji pobjedili. Ja bih krenula od toga što je u stvari nagrada za sve njih, to što su imali jako dobru priliku da učestvuju na hackathonu koji je okupio eksperte iz različitih oblasti. I svi smo im se posvetili tri dana kako bi dobili znanje koje će im biti neophodno za budućnost sigurno, ne samo za ovaj hackathon. Konkretne nagrade za pobednike, odnosno za prva tri mesta su finansijske prirode, ali pored toga prvo mesto dolazi i u United Cloud u Beogradu, odnosno u naš razvojni centar gde mogu da se upoznaju kako to stvarno izgleda programirati za neke konkretne svrhe, odnosno za ono što će jednog dana i oni svi da rade, odnosno bar njih većina koji žele da nastave da programiraju. Došli smo na ovo takmičenje sa željom da pronađemo neko rješenje za neki problem. Našli smo problem u nedostatku aplikacija za djecu sa poteškoćama u razvoju, specifičnije sa poteškoćama u govoru. Bili smo malo drugačiji od drugih takmičara i uspjeli smo. Osvojili smo prvo mjesto. Ta aplikacija nudi kroz vježbe napredak izgovaranja riječi kod djece sa poteškoćama u govoru. Ovo baš jako znači jer je to nova rubrika u CV-u, pogotovo hackathon. Hackathon u programiranju je jako dobra stvar i pogotovo se radujemo o putovanju u United Cloud.